Благословен Бог наш, свагда, сада и увек, и у векове векова. Svetoga Duha, sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Svijati mučenici, žedlom je stradal često vaše i molite svako Gospodu, pomilovati sja dušam našim. Slava Tebje, Hriste Bože, apostolom pod molitvami svjata to savde, Gospodin milosti me, očisti množestva svoje.